Kako javlja Associated Press, američke trupe u okviru NATO raspoređene su duž glavnih puteva na severu Kosova nakon neuspeha pregovora u Briselu. Visoki predstavnik Evropske unije za spoljnu politiku i bezbednost Josep Borelj rekao je u četvrtak posle sastanka sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem i premijerom Kosova Aljbinom Kurtijem u Briselu da nažalost nije postignut dogovor, ali to nije kraj priče. Ambasador Sjedinjenih Američkih Država u Srbiji Christopher Hill ocenio je danas da su, iako su mnogi razočarani što juče u Briselu nije bilo napretka u dijalogu Beograda i Prištine, rezultat tih razgovora ipak pozitivan. Direktor Kancelarije vlade Srbije za Kosovo Petar Petković kazao je da će se predsjednik Aleksandar Vučić obratiti javnosti povodom dijaloga Beograda i Prištine u Briselu u nedjelju u 13:30 iz Palate Srbija. Vučić je odložio obraćanje upravo zbog toga što ne može da se pomiri sa tim da imamo sukobe na Kosovu, da nemamo rješenje i da noćno radi na iznalaženju rješenja, kazao je Petković na konferenciji za novinare u vladi Srbije. Patrole su stacionirane duž glavnog puta koji vodi iz Srbije ka južnoj pokrajini.